Futboleri budućnost Krušikara emizirali su sa omladincem iz Zablaća u susretu 11. kola Srpsko-ligaškog zapada. Nakon 90 minuta igre na terenu Novajli u ligi konačan rezultat bio je 1-1, što je peti ovo sezonski remi pulena Predraga Simića u jesenjem delu prvenstva. Domaćin je pobio 27. minutu kada je posle jednog auta odbrana Valjevaca loše reagovala, da je najpre blokiran udarac Jelića, da bi pored njega brzo reagovao Matić i poslao loptu u suprotan ugao. Ekipa budućnost Krušika imala je svoje prilike, a do poravnanja stigla u 66. minutu. Akciju je započeo Jakovljević, da bi posle centra šuta Todorovića rezervista Krstić na drugoj strani uposlio Panića za 1-1. Do kraja susreta u nekoliko navrata gosti su mogli i do potpunog preokreta upravo preko Krstića, međutim Kragujevčani nije uspio da zatrese protivničku mrežu. Upravo ove dvije ekipe 4 kola pre kraja prvog dela prvenstva dele petu poziciju sa 17 osvojenih bodova. FAP, Borac i Loznica upisali su pobjede u ovoj rundi, dok se za iznenađenje pobrinula ekipa Mihajlovca, savladavši na svom terenu Požešku Slogu sa 2-1. Do pobjede istog dana, kao i Mihajlovac, stigla i ekipa Vrelo Sporta, pobjedivši Zlatibor minimalnim rezultatom. U narednoj rundi u subotu u 13:00 na Park Pećinu stiže Takovo iz Gornjeg Milanovca, ekipa koja se nalazi u donjem delu tabele sa 11 osvojenih bodova, pa će nakon tri uzastopna remija taj meč biti prava prilika za novu pobjedu.